Rušenje podvožnjaka ulice Maksima Gorkog u centru Subotice, izgradnja novog te njegovo otvaranje za drumski saobraćaj 16. a 22. decembra i za pešački i biciklistički saobraćaj obeležili su 2023. godinu u gradu na severu Bačke. 24 sata su radili da bi priveli kraju ovaj podvožnjak u ulici Maksima Gorkoga koji je izuzetno značajan za grad Suboticu. Ovo je najveća, najbitnija tačka na rekonstrukciji i izgradnji brze pruge deonice Novi Sad-Subotica. Istog dana, kada je završen podvožnjak u ulici Maksima Gorkog, otpočelo je rušenje drugog ključnog objekta u Subotici koji se nalazi na trasi brze pruge. 22. decembra 2023. godine počelo je rušenje Majšinskog mosta koji se nalazi na trasi brze pruge Novi Sad-Subotica-Mađarska granica. Novi most biće izgrađen na mestu starog, ali je planirano da podnese veće opterećenje i intenzitet saobraćaja. A radovi će trajati sve do 30. maja 2024. godine, do kada će važiti izmenjeni režim saobraćaja. U prvoj fazi je zatvoren, kao što vidimo, sam most dok su raskrsnice slobodne. Zatim će uslediti zatvaranje raskrsnica Majšanski put i Ratka Mitrovića, to je sa suprotne strane, dok će u nekoj trećoj fazi, da kažemo, doći do zatvaranja raskrsnica Majšanski put, Jovana Mikića i Jovana Cvića. Ponovno uspostavljanje železničkog saobraćaja između Subotice i Segedina od 28. novembra također je obeležilo 2023. godinu. Krajem februara biće završena i obnova železničke stanice u Subotici, a najavljeno je da će do kraja 2024. godine biti završeni svi radovi na deonici brze pruge Beograd-Novi Sad-Subotica.